šut Messi, a Bodanzir je zaustavio, onda odavde iz blizine zaustavio ovaj pokušaj Ibrahimović. Još jedna sjajna odbrana Bodanzir je odavde, a Bodanzir je sjajna nogom odavde rekao da čaj promašio odavde. Sjajna situacija, još jedan puta na visini zadatka, pato a Bodanzir je sjajna odbrana, onda odavde iz popravnog još jedna sjajna odbrana. Pa onda odavde još jedna fantastična odbrana Bodanzirija. Udarat Čavija, brani Bodanzieri. Još jedan pokušaj Lea Messija iskosa Messi. Sjajno se uradi Messi da moje brani odavde. Još jedna dobra reakcija Bodanzierija, zaustaje ponovo Messija. Sjajan odbijanac, ture, tuče i brani ova Bodanzieri. Sjajna lopta dole prema Ibrahimovića, ali Bodanzieri je ponovo istočao sjajan skrati i brani svoj gol. Sjajan pokusaj Čavija i sjajna intervencija Bodanzierija. Išlo je to u gol. Sjajan udalo tu do Iniesta, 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 Iniesta. Udarac i branija Bodanzierija. Jaja Ture i ponovo siguran na Bodanzierija. Kontra Barcelone, Ibrahimović pokušat će znati da Bodanzierija svi 25 metara Ibrahimović, a Bodanzierija postavljena dobro. Sjajan šut Ibrahimovića, gomene branje, pokušat sada Henri na prvu Henri, da ga iznenadi Henri i ponovo dobara Bodanzierija.